Dobrodošli u nastavak našeg jutarnjeg programa. I u nastavku donosimo vam najaktuelnije informativne i inspirativne priče. Naime, Investiciono-razvojna banka Republike Srpske na međunarodnom nivou intenzivno radi na promociji potencijala Republike Srpske uz značajnu podršku predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vlade Srpske. IRB je spreman i za partnerstvo sa Zelenim klimatskim fondom, najvećim klimatskim fondom na svijetu. Tim povodom naš je gost, vršilac dužnosti direktora IRB-a Dražen Vrhovac. Dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalacima i hvala na pozivu. Zaista dosta tema imamo za obraditi i samim tim ovo je upravo bio povod da nam dođete, a svakako jedna od tema jeste to da je prije 2,5 godine IRB uz podršku predsjednika Milorada Dodika i vlade Republike otpočeo promociju Srpske. Kako ste često govorili, počeli ste od nule da bi danas brojali više od 260 kompanija sa kojima imate aktivnu saradnju. Šta nam ove brojke govori? Pa najviše govore koliko smo posla uradili. I ja lično moram da kažem kao direktor da sam veoma zadovoljan našim radom i timom koji radi na promociji investiranja Republike Srpske i promociji naših potencijala sa kojima raspolažemo. Veliki put smo prešli za veoma kratko vrijeme. Dobili smo značajne partnere na svjetskom nivou. Vidjeli ste na investicionom forumu da nam je bilo preko 70 kompanija iz 22 zemlje. Na sljedećem očekujemo mnogo više. U ovoj godini smo se odlučili za priču da iznesemo Invest Forum u države u kojima imamo najveće interesovanje i gdje imamo najveći broj kompanija s kojima komuniciramo. Tako da smo u ovoj godini, u ovih prvih 6 mjeseci, bili u Beču, u Istanbulu, u Milanu s italijanskim privrednicima, bili smo u Abu Dhabiju. Evo, prije nekoliko dana smo jedna ekipa na čelu sa mnom je bila u Barceloni na godišnjem sastanku direktora javnih banaka, s obzirom da je Investiciono-razvojna banka članica udruženja javnih banaka, a druga ekipa je bila na pozivu Saudijskog fonda, razvojnog Saudijskog fonda u Rijadu na sastancima sa njima, a sve to u sklopu priprema za naš investicioni forum. Sve informacije koje imamo do sada i s kojima raspolažemo nam daju za pravo da se nadamo da će investicioni forum biti jedna ogromna prilika za koju smo stvorili za Republiku Srpsku i mi ju jednostavno ne smijemo propustiti. Naše pripreme za investicioni forum traju već neki unazad 2 do 3 mjeseca s obzirom da sve te projekte koje planiramo predstaviti tamo moramo snimiti i dronom i da to bude na nivou kvalitetno kad se predstavljamo, da se predstavljamo na najvišem, tako je, na najvišem nivou. Mi smo, shodno tome, imamo aktivnu komunikaciju s predsjednikom Republike, gospodinom Dodikom i premijerom, jer nam je neophodna njihova podrška, neophodna je njihovo prisustvo na samom forumu s obzirom na razgovore koji su nam najavljeni iz kompanija i fondova koji dolaze u Republiku Srpsku. Samo da podsjetimo, prošle godine u Banja Luci prisustvovalo je 70 kompanija na investicionom forumu, ako se ne varam, iz 22 zemlje. Sada koliko očekujete? Jeste, 22 zemlje širom svijeta. Od Japana, ne znam, Azerbejdžana, Bliskog istoka, evropskih kompanija koje su nam došle. Veoma bitno opet da je to bio jednodnevni događaj i da kada privučete nekoga da pređe 10, 15, 20 hiljada kilometara za jedan dan, znači da ste stekli od njega poverenje, da vam vjeruju, da su vidjeli mnogo dobrih informacija i da im je Republika Srpska odlična prilika za investiranje. Mi pokušavamo sve naše prednosti da predstavimo, da osim potencijala našu geografsku lokaciju koja je na samoj granici Evropske unije. Da li je tu i stimulativna poreska politika privlačena za ulagače? Da, mislim, to nam je nekako po meni najveći adut kada razgovaramo i drago mi je što je vlada i dalje drži takvu stimulativnu politiku jer ona u značajnoj mjeri ima velike i ogromne benefite za investitore, ne samo u odnosu na zemlje u regionu koje su nam najbliže, već posebno na zemlje u Evropskoj uniji. Mislim, nekoliko puta smo to i ponavljali, naš porez na dividendu je nula, porez na dobit je 10%, neoporezivi dio plate je 511 eura, onda tu postoji razni benefite oko električne energije, mogućnost fiksnog ugovaranja za velike investitore. Mi smo, ne znam, i proteklih godinu dana kad smo razgovarali sa investitorima o prenosu njihovih potencijala iz zemalja Evropske unije u Republiku Srpsku, tad smo ih još molili da ponude našim ljudima koji rade kod njih da se vrate i da rade u istoj kompaniji, ali kući.
Jer brojni su benefiti. Republika Srpska vraća svoje stanovništvo, oni imaju razliku na plati i doprinosme koji ne moraju plaćati, koliko su velike u Evropskoj uniji, već i plaćaju po stopama u Republici Srpskoj. Znači, svi smo na dobitku. Evo, nedavno sam, ja imam priliku da čujem izjavu predsjednika Dodika, da kompanije koje prenose, Derventi, jedna kompanija, oko 200 naših porodica radnika je prihvatilo da ponude se vrati u Republiku Srpsku. Znači da smo imali dobar prijedlog prema tim kompanijama koje su prihvatile, da imaju i oni dobar odziv naših građana. Znači, brojni su benefiti u našoj aktivnosti. Evo, mislim, juče sam razgovarao sa gospodinom Ristićem, vlasnikom namjenske industrije iz Bratunca. Sa njima smo omogućili jedan kontakt i evo, na pragu su realizacije ugovora vrijednosti preko 130 miliona eura sa jednim fondom sa Bliskog istoka o izvozu svojih vozila. Ne samo izvozu, već i održavanju na dodatne opreme. Sve to je jedan posao koji će na tih 130 miliona eura donositi stalno određene dobiti za kompaniju. Znači, to sve konkretni primjeri o našeg rada. I zato je moje zadovoljstvo veliko. Stvarno, znam čime raspolažemo, ali u nekom trenutku i drago mi je što je tako, kada je potrebno, okupimo se svi i predsjednik i premijer i vlada, ime se razvojna banka i stvarno odradimo taj posao kako treba. A dok jedni, pa pojedinci, su prognozirali Republici Srpskoj bankrot, krah, s druge strane, IRB dobija poziv da bude partner sa najvećim klimatskim fondom na svijetu. Šta to znači? Kako će se ta saradnja ogledati? Gledajte, i to što ste rekli, to je jasna potvrda da ljudi koji o tome pričaju u Republici Srpskoj, u stvari da dezorijentišu javnost i plasiraju netačne informacije. GCF je najveći klimatski fond. To je u stvari jedna multilateralna banka koja je osnovala 2010. 190 država. I oni ih ispune iz svog budžeta i jednostavno postati partner jednom takvom fondu nije lako. Mi smo imali u ponedeljak sastanak u Beogradu, ja i ministar Košarac i povjerenik za taj fond u predstavništvu Republike Srpske. Opet smo dobili potvrdu da sve analize koje je GCF uradio kada je istraživao IRB i naše procedure i bilanse i poslovanja i naš međunarodni kredibilitet, da nisu imali niti jedne jedine zamjerke. Znači, tu imamo apsolutnu saglasnost fonda da postanemo partner. Do sada partner GCF-a je bilo EBRD. Uskoro očekujemo da to bude investiciona razvojna banka. Ogromna sredstva su na raspolaganju. Zašto to govorim? Kompletan fond sa svojim sredstvima učestvuje u razvoju siromašnih zemalja Afrike, zemalja u razvoju, kako su nas identifikovali Republiku Srpsku, u smislu prelaska na zelenu energiju. To znači da naši privrednici koji proizvode određene robe, na ugalj ili bilo šta, će imati sredstva da prenose svoju tehnologiju, prevedu na zelenu tehnologiju, da li solarne panele ili nešto slično. I u okviru tih sredstava neki preliminarni plan je da 20% tih sredstava bude na grant osnovi. Znači, ako jedna naša kompanija povuče 5 miliona, milion konvertibilnih maraka, joj se odmah otpisuje. Znači, to je ogroman benefit. I pokušavamo da pokrijemo što širu priču, ne samo solarnih panela, dekarbonizacije, prelazak na nove tehnologije, a IRB je tu prednost jer mi od osnivanja radimo sa našom privredom, imamo kompletnu strukturu naše privrede sa svim svojim zahtjevima, tako da spremni idemo na pregovore sa GCF-om za šta nam sve trebaju sredstva i koja su to sredstva, količina tih sredstava nam je potrebna u nekom četvorogodišnjem periodu. To će i nama dati ogromnu mogućnost da još šire podržimo našu privredu u Republici Srpskoj. Što je zaista važno. I te kako je to važno, već u Evropi se sa polica povlače proizvodi koji nisu napravljeni na bazi zelene tehnologije. I mi sa ovim ćemo biti spremni da podržimo našu privredu u što kraćem roku pređe na zelenu tehnologiju i nastavi nesmetano poslovanja sa svojim partnerima širom svijeta. To je još jedna od uloga koje mi na pravi način uspijevamo da uradimo. I moja isto velika zahvalnost ministru Košarcu koji je i prepoznao, s obzirom da je on checkpoint, on je glavni saradnik GCF-a, s obzirom da GCF radi preko vladnih institucija, preko ministarstva spoljne trgovine, a ministar je preporučio investiciju razvojnu banku koju je GCF analizirao i dao svoje pozitivne ocjene. Tako da smo tu svi uspjeli, ali to je jedan rad na kojem IRB radi i na sebe. Mi smo
kompletno naše poslovanje, uveli procedure, standardizovali, uveli međunarodne standarde o poslovanju. Znači, mi smo kredibilan partner za bilo koji institut, pa i za tu najveću na svijetu. Zaista mnogo posla je bilo u prethodnom periodu, ali mnogo posla jeste svakako i zacrtanih planova i u narednom periodu. Ono svakako što zanima sve naše gledaoce, što možemo očekivati u narednom periodu kada se tiče nekih dodatnih aktivnosti s jedne strane promocije Republike Srpske, a sa druge strane što se tiče sami njih. Jer svakako i dalje iz godine u godinu nastavljate podršku mladim bračnim parovima. Pa jeste, to je nekako obilježje. Investicije razvojne banke od osnivanja, stambeni krediti za mlade bračne parove. Mi smo evo sad već blizu 15.000 plasiranih kredita, stambenih kredita, negdje blizu 900 miliona maraka koje smo do sada plasirali putem stambenih kredita i pomogli naravno našim mladim bračnim parovima i beneficiranim grupama da ostanu i da žive i da steknu svoju prvu stambenu jedinicu. Znači, niko nema takve mogućnosti i uslove koje nudi Investicija razvojna banka zajedno sa vladom. To je u stvari poslovna politika putem koje vlada, putem IRB-a, provodi prema svom stanovništvu. Znači, 3% je naša fiksna kamata na 25 godina. To je izuzetno atraktivna kamata i u tih 3% 1% vlada subvencioniše, znači to je 2%, pa onda imate gradovi kao što je moj Prijedor koji još 1% plaća iz svog budžeta, tako da naš mladi bračni par dobije stambeni kredit od 170.000 maraka na 1% na 25 godina. Kada to uporedite sa inflacijom koja je realna svake godine, bit će za par godina dobiti jednu ratu koja i sad i nije, ali neće vas nikako opterećavati budžet jednog našeg mladog bračnog para i on može i dalje da ide u svoje. Ja sam iskoristio priliku da pozovem i druge opštine i gradove da u sklopu demografske politike i podsticajnih mjera uvedu u svoj budžet također podsticaje za mlade bračne parove koje apliciraju kod IRB-a da podnesu i oni taj jedan mali teret od 1%, a što mnogo znači i da se svi zajedno uključimo u tu jednu aktivnost. Mi nekako u zadnjih 4 godine i više koliko sam ja na čelu Investicije razvojne banke imamo povećanje pa do nekih 30% svake godine zahtjeva stambenih kredita prema Investicije razvojne banke. To jasno govori o kvalitetu naših sredstava. To nama stvara dodatni pritisak da ispoštujemo sve te zahtjeve. Ali evo da se trudimo se da to sve ide kako treba, trudimo se uporedu da pomažemo i privredu na svaki način kako možemo. Imamo, znate, da svoj fond za istočni razvoj koji je posebno namijenjen, njihova sredstva se usmjeravaju samo za istočni dio. Tako da smo na neki način na svim frontovima odgovaramo svemu što se očekuje od Investicije razvojne banke, ali ja sam i to uvijek govorio od kada sam došao na IRB, da IRB mora da bude proaktivna, mora da kreira procese, da vodi procese, da bude institucija koju građani Republike Srpske vjeruju i koja može. I mislim da smo do sada to sve uspjevali. Jeste veoma stresno, jeste naporno, jeste traži mnogo vremena, odsustaje od porodice i od kuće, ali voditi jednu takvu važnu instituciju u Republike Srpskoj, prvo imate jednu veliku privilegiju, a drugo imate ogromnu odgovornost. I znajući da činite dobro građanima Republike Srpske i da oni ostanu na ovim prostorima. Tako, vjerujte da je to naša najveća satisfakcija. Investicija razvojna banka, kada gledate konkretno od promocije investicije Republike Srpske, direktno nema prihode, od toga imamo određeni troškovi. Ali ima kompletna Republika Srpska i građani i privreda i svi mi zajedno. I to je ta naša, možda sad, možda jedna najbitnijih uloga u ovom periodu. Svakako mi vam želimo puno sreće u daljem radu i svakako pratit ćemo investicioni forum koji je prošle godine zaista bio na visokom nivou. Svi su o tome izvještavali, okupio veliki broj kompanija. Sada ako možete samo da otkrijete koliko očekujete ove godine kompanija, prošle godine, da ponovimo, bilo je 70. Jeste, imali smo baš mnogo akreditovanih novinara iz inostranstva, pobudili smo veliko interesovanje. Sad očekujem mnogo više i meni je drago što smo uspjeli da dobijemo partnera u organizaciji našeg investicionog foruma AIM Global iz Abu Dhabija. To je najveća investiciona platforma koju su razvili kolege iz Emirata, koja okuplja preko 20.000 investitora iz cijelog svijeta. Sa njima smo dogovorili da oni putem svoje mreže budu naši partneri i pozovu svoje investitore i stanu iza našeg investicionog foruma zajedno partnerski, što je veoma bitno.
da dođu na naš Invest Forum koji ćemo održati na Jahorni. Samim tim ćemo promovisati našu olimpijsku ljepoticu. Od njih imamo uvjeravanja da će nam doći ministar ekonomije Emirata. Kada smo bili u Abu Dhabi, imali smo razgovor sa generalnim sekretarom savjeta. To je, u suštini, Emirati funkcionišu kao onome šejka koji naravno donosi sve odluke. Imate savjet koji donosi odluke kada se investira van Emirata. I generalni sekretar je, sa njim smo bili na sastanku, on su protekle 3-3,5 godine uložili oko 3,4 trilijuna dolara van Emirata. Naš cilj je 1% od tih 3,4 trilijuna. Mi bili prezadovoljni, on je oduševljen našim prezentacijom i nije mogao da vjeruje da je tako jedna mala zemlja, ima tako sve. Obećao nam sigurno da dolazi, da će dovesti značajne investitore iz Emirata. Saudijska Arabija fond također su nam potvrdili da dolaze. Mnoge kompanije su već potvrdile da dolaze na Investicijski forum, tako da to nam samo još pojačava tu dozu odgovornosti da se na najbolji način pripremimo. Ja ne sumnjam da ćemo mi zajedno sa vladom i predsjednikom Republike Srpske na pravi način predstaviti Republiku Srpsku i ponuditi kvalitetne, najkvalitetnije projekte koje Republika Srpska ima. Jer zaista svi kažu da Republika Srpska ima zaista najljepše potencijale. Pa često se srećem sa ljudima koji zbog posla isto često putuju i vjerujte mi da je to tako. Ništa sam ja sada subjektivno i vezan za Republiku Srpsku, za svoj grad. A to što nam je Bog dao ovdje, mi samo trebamo to da iskoristimo, da cijenimo. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme i što ste razgovarali o veoma važnim pitanjima za naše stanovništvo i svakako pratit ćemo dalje vaše aktivnosti. Hvala vam.